Dobroveče. Nakon današnjih lokalnih pljuskova, pojačanog sjeverca i bure, od sutra stiže kratkotrajna stabilizacija vremena pod uticajem smanjene razlike u pritisku anticiklone sa zapada i ciklone sa jugoistoka. U istočnoj i centralnoj Bosni sunčano uz prolazno povećanje oblačnosti tokom dana. Nad centralnim dijelom Bosni oblaci će dominirati uslijed premještanja oslabljene ciklone istočnije od nas. Maksimalna dnevna 14 u Zvorniku. U Sembiriji i Posavini jutro hladno, lokalno uz mraz. Tokom dana umjeren sjeverac koji može donijeti prolazno na oblačenje, ali većinom će preovladavati sunčano. Temperature do 14 u Derventi i Doboju. Na zapadu i sjeverozapadu pretežno sunčano do umjereno oblačno. Puhaće sjeverni vjetar koji će tokom dana mijenjati smjer na jugo. U drugom dijelu dana i večernjim satima očekuje se smanjenje oblačnosti. Temperature od 12 u Jajcu do 17 u Bihaću. U Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Do potpunog razvedravanja doći će u južnijim gradovima. U večernjim satima moguća je jača bura. Na ovom području Mostar najtopliji grad sa 17 stepeni. U Hrvatskoj još sutra stabilno i ponegdje u petak, zatim slijedi destabilizacija vremena. U Srbiji sunčano do petka, za vikend su moguće izraženije padavine. Od izdvojenih gradova regije padavine će izostati samo u Beču. Hvala vam na pažnji. Ne zaboravite seriju Siročad u 20 sati. Lijep pozdrav!